U 65. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Pregled nedelje, domaći turniri. Ekskluzivno objavljujemo kratki film o ETA U14 turniru Tempo Company Open 2020 održanom pre nekoliko nedelja u TK Đukić. Uživajte. Pregled nedelje, međunarodni turniri. Ognjen Milić je pobednik letnjeg prvenstva Srbije do 14 godina u TK Meridijana, finalista je Todor Vukomanović. Kod devojčica je titulu osvojila Ana Savković, a finalistkinja je Milica Popovski. Lazar Milićević je pobednik letnjeg prvenstva Srbije do 18 godina u TK Zlatibor Springs, finalista je Branko Đurić. Kod devojaka je triumfovala Emilija Zdravković, a finalistkinja je Mirjana Jovanović. Pobednici Čolovnovog memorijala do 12 godina u TK Crvena zvezda su Andrej Marković i Mina Kapor, a finalisti Igor Perić i Iris Kresović. Pobednici ekipnog prvenstva Srbije do 14 godina su ekipe Beogradskog TK Drill u obe konkurencije, dok su drugo mesto osvojili kod dečaka TK Crvena zvezda, a kod devojčica TK Winner. Pavle Stojiljković i Marija Đukić su pobednici Kupa Srbije do 10 godina održanog u TK Taž u Nišu. Viktor Višnić i Tijana Pržulj su finalisti. Versus coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze cut freeze up. Straight dropping the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares. A ball big sky high. Check the movement is here. Yeah. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. Your memories spark and motivate and make the industry shake. We put the balls in the plate. So talking one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Janković i Marko Maksimović osvojili su titulu na osmom memorijalu Jovana Kukarasa u Subotici, a Ana Savković i Nikola Lulić su osvojili drugo mesto. Marko Maksimović i Ruskinja Marija Masijanska su pobednici ETA U14 turnira Tempo Company Open u TK Đukić, dok je Ognjen Milić osvojio drugo mesto. Ognjen Milić i Bugarka Joana Konstantinova su pobednici turnira Čačak Open 2020 u TK Sloboda, a Aleksandar Daskalović i Ana Savković su finalisti. Elena Milutinović je osvojila drugo mesto na turniru Skopje Open 2020 u Skopju.